Potpise oštrim predmetima na prirodnim freskama glavne dvorane Đalovića pećine pronašli su članovi Bjelopoljskog speleološkog kluba Pauk. Bukvalno smo bili šokirani. Zatim smo pogledali knjigu gosti u toj pećini i ta ista imena smo našli i u toj knjizi gostiju. Nismo mogli da vjerujemo da postoji neki takav um da napravi jedno takvo oskrnavljenje i vandalizam nad tim prirodnim freskama koje je priroda stvarala milionima godina. Odvaljen je i jedan broj pećinskih ukrasa, slučaj je prijavljen policiji, gdje za televiziju Vijesti kažu da imaju indicije o kojim osobama se radi. Vuković sumnja da su vandali ušli na vještački ulaz koji je napravljen u sklopu državnog projekta valorizacije Đalovića pećine. Da su vazdušne struje ušle u pećinu, da je pećina potpuno izgubila tu njenu prirodnu vlažnost koja direktno utiče na sav pećinski nakit. Ove godine ni prošle godine nismo zatekli ni jednog insekta, ni jednog slijepog miša, što znači da je jako promijenjen biodiverzitet te pećine. Sa Vukovićem je saglasan idejni tvorac turističke valorizacije jedne od najljepših pećina u Europi. Odgovornost tih ljudi nije toliko velika koliko je odgovornost investitora i izvođača radova da konzerviraju radova. Mnogo veća je šteta koja se pravi upravo zbog ovog provetravanja pećine. A na opasnost zbog vještačkog ulaza Mačkalj je upozorio Ministarstvo ekologije, Agenciju za zaštitu životne sredine i opštinu Bijelo Polje prije više od 20 dana. Zatražio sam da se taj zarušeni ulaz na neki način zaštiti. A kako se to radi u razvijenim državama? Svaka pećina u tim razvijenim državama je potpuno zaštićena. Kako? Zaštićena je kamerama. Postoje domaćini rangeri koji su obučeni, licencirani i koji uvode određeni broj posjetioca u toj pećini i vraćaju ih nazad. Postoje staze u toj pećini koje su u tom pravcu da ni jedan posjetioc ne može metar lijevo ili desno narušiti taj prirodni ambijent. Za to vrijeme najljepša pećina u regionu je prepuštena na milost i nemilost prirode i ljudi.